Srpski biografski rečnik donosi biografije svih značajnijih ličnosti srpske istorije iz različitih oblasti delovanja i stvaralaštva. U pripremi petog toma ove enciklopedijske publikacije, u kom su obrađene biografije ličnosti čija prezimena počinju od KV do MAR, učestvovalo je 336 saradnika, objavljena je 1601 biografija, ilustrovana sa 576 fotografija. Predstavljajući danas peti tom srpskog biografskog rečnika, mi dakle svedočimo ne samo o ostvarljivosti vizionarske, premda gotovo spontano uobličene ideje o potrebi stvaranja jedinstvenog sabirališta tragova o ličnostima koje su uticale na istorijski tok trajanja srpskog naroda u vremenu, što rečnik svakako jeste, nego i o spremnosti brojnih saradnika Matice Srpske da u ostvarenje te ideje nesebično ulože i svoje vreme i svoj veliki trud. Godine 2004. izašao je prvi svezak, a izdavanje rečnika još uvek traje. Autori biografija imali su zadatak da izbogate građe, izabiru činjenice i naprave male biografske spise. Razvijena forma biografije definisana je kao književni oblik razumijevanja života drugog. Međutim, leksikonski oblik razumijevanja života drugog je neka vrsta inventara i sažimanja. Srpski biografski rečnik spada u red najznačajnijih poslova iz oblasti društvenih nauka u Srbiji. Urednik izdanja je akademik Čedomir Popov, a na ovom projektu radi stručno-naučni tim koji po potrebi angažuje saradnike različitog profila.